Šef sindikata Željeznica Republike Srpske nije postigao dogovor sa upravom tog preduzeća i ministrom saobraćaja i veza Republike Srpske Neđom Trnićem na današnjem sastanku u ministarstvu, jer od traženog povećanja plata za oko 100 konvertibilnih maraka za sada nema ništa. Trnić, koji je organizovao sastanak, naglasio je da je za svako drugo povećanje plata neophodno povećanje izvornih prihoda preduzeća. Naš stav da u ovom momentu povećanje može ići samo u onom dijelu koje proističe iz mjera vlade, a to je ono neoporezivog dijela ličnog dohotka, da se prelije znači u lične dohotke, a za drugo povećanje je svakako neophodno je povećanje izvornih prihoda, znači kako bi željeznice tek onda imale mogućnost za povećanje. Svakako sindikati imaju tu drugačije viđenje. Također smo dogovorili da ta pitanja moraju rješavati sa upravom u direktnom razgovoru, da to nije pitanje za ovaj nivo. Istakao je Trninić da je jedna od tema bio i proces rekonstruisanja Željeznica Srpske, te izrazio očekivanje da će početkom septembra biti operativna sredstva Svjetske banke namijenjena za ovaj proces. Za mandata od 2011. godine smanjeno je za 1100 radnika na željeznicama. Od početka restrukturiranja, gdje smo neki presjek datuma pravili negdje od 1. marta, smanjeno je za nekih nepunih 500 radnika i to je zapravo ono što smo i predvidjeli procesom restrukturiranja. Ipak, nezadovoljni sindikalci traže povratak plata na one od prije 10 godina. Kvalifikovani radnik sad trenutno na željeznici je ispod najniže plate u Republici Srpskoj, koja je 440 maraka. Znači, ima skoro trećina željezničke radnika, željezničke populacije koja ima platu ispod najniže plate u Republici Srpskoj, što je neprihvatljivo. Čamđić je dodao kako su procentualno tražili oko 100 konvertibilnih maraka mjesečno po radniku da bi se vratili na stare plate, čime bi opet bili daleko ispod svih javnih preduzeća, ali sa upravom nisu našli kompromis. Dragan Savanović, direktor Željeznica Republike Srpske, rekao je kako još uvijek nisu došli u situaciju da se povećaju prihodi. To očekujemo, znači nakon smanjenja troškova, odnosno efektivnosti ovoga kredita koji je odobren od strane Svjetske banke i djelomično provedenog postupka restrukturiranja kad je u pitanju izmirivanje obaveza prema zaostalih obaveza prema radnicima, prema poreskoj upravi, oslobađanje od znači tih reprograma i poreza, za porezi doprinose kao i kredita. Savanović je dodao da jedino što mogu je, kako kaže, primijeniti vladine mjere od avgustovskih plata.